Narodni protest, ukoliko donesu zakone, blokirat ćemo celu Srbiju. Počeo je protest građana protiv donošenja zakona o referendumu i zakona o eksproprijaciji kompanije Rio Tinto i uništavanja vodoizvorišta Makiš u Beogradu. Više hiljada građana iz cele Srbije se okupilo pored predsjedništva taman da šefu države Aleksandru Vučiću potanko objasne u šta pretvara zemlju, jer on očigledno ne mari za to. Glumica Jelena Stupljanin rekla je da Srbija ne sme da postane država gde se pijaća voda i zemlja uništavaju radi kopanja litijuma i bora. Rio Tinto i svi slični njima marš iz Srbije, poručila je glumica. Sava Manojlović iz inicijative Kreni promeni kaže da su došli da pokažu snagu građana, obraćajući se okupljenima, rekao je da Srbija nije kolonija niti afričko pleme i da će sve koji budu podržavali Rio Tinto smatrati saradnikom okupatora. On je naveo da će ukoliko donesu ova dva zakona pozvati građane na blokadu upozorenja. Blokirat ćemo na sat vremena autoputeve u Srbiji. Ukoliko predsjednik Republike bude potpisao te zakone, blokirat ćemo autoputeve, blokirat ćemo celu Srbiju, tražit ćemo da Srbija stane, rekao je na skupu Savo Manojlović. Ne interesuje nas interesi bilo čijih kompanija, ne interesuje nas američki interesi, ruski, kineski, interesi Evropske unije. Ovde će se prvo voditi računa o interesima Republike Srbije i svih njenih građana, naveo je. Uzmite ključeve, ti ključevi su simbol naših domova. Možda držite ključeve roditeljskog doma, možda kuća vaših baka i deka, novim zakonom o eksproprijaciji moći će da oduzimaju ljudima domove, rekao je Manojlović. Inače, protest organizuju inicijative Kreni promeni i više ekoloških udruženja, a vidljivo je da se okupio ogroman i broj građana i aktivista. Nose transparente podrške zdravom životu i protiv uništivača prirode, Rio Tinta i litijuma. Okolne ulice su blokirane, a građani viču ne damo Srbiju. Peticije protiv dolaska Rio Tinta i protiv zakona o referendumu i narodnoj inicijativi potpisalo je ukupno preko 200.000 građana, što jasno ukazuje na ogromno nezadovoljstvo, rekli su iz te inicijative. Predstavnici više ekoloških udruženja predali su u utorak Skupštini Srbije zahteve kojima se traži povlačenje izmena i dopuna zakona o eksproprijaciji kada se na platovu ispred Skupštine okupio veliki broj ljudi. Iz Kreni promeni su naveli da je protest podržao veliki broj ekoloških organizacija i građanskih inicijativa, među kojima su Ne damo Jadar, zatim Odbranimo reke Stare planine, Skupština Slobodne Srbije i druge. Za 8,5 godina vlasti Aleksandar Vučić je od Srbije napravio koloniju multinacionalnih kompanija. Kada padne, iza sebe će ostaviti pustinju. Posle rasprodaje vojvođanskih oranica Arapima, planinskih reka kumovima i ortacima iz naprednjačkog kartela RTB Bora i Smederevske železare kineskim zagađivačima, Vučić pljačku i trovanje države nastavlja u partnerstvu sa britansko-australijskom kompanijom Rio Tinto, koja se priprema za početak eksploatacije rude u Jadarskoj dolini. Po minimalnoj ceni, Srbija je dala strateške rudne resurse, a kad budu oni izneti, ostaće joj jalovina, ekološki genocid u Podrinju i trajno onemogućen normalan život ljudi u tom kraju. Pojedine političke organizacije i udruženja građana pokušavaju da spreče taj projekat koji zajedničkim snagama sprovode Rio Tinto i Vučić. Po Ustavu Republike Srbije prirodna bogatstva su u državnoj svojini. Po mišljenju Aleksandra Vučića nije bitan ustav nego njegov lični interes. Gaženjem ustavnih i zakonskih odredbi vladar je omogućio domaćim i stranim kompanijama da prigrabe opšta dobra. Izmenom zakona o poljoprivrednom zemljištu stvoreni su uslovi za rasprodaju oranica. Više od 90% resursa pijaće vode dato je pod koncesiju stranim firmama, američkoj Coca-Coli i kompanijama iz Nemačke, Francuske i Holandije. Vlada
je izdala dozvole za izgradnju 856 mini hidroelektrana koje će naneti nesagledivu štetu ekosistemu. U poslednje 3 godine na udaru se nalaze rudna bogatstva Srbije. Oko 70 kompanija iz celog sveta sprovodi istraživanja ruda i minerala na oko 150 lokacija, a rudarske aktivnosti se obavljaju na oko 250 eksploatacionih polja. Procenjuje se da Srbija raspolaže sa oko 2 miliona tona olova i cinka, 10 miliona tona bakra, 20 tona zlata i oko 4 milijarde tone uglja. Sve to na stranu. Aleksandar Vučić, Ana Brnabić, Zorana Mihajlović i njeni saradnici iz Ministarstva energetike i rudarstva najavljuju veliki bum u rudarskom sektoru i ulazak u litijumsku groznicu, sve u partnerstvu sa stranim kompanijama Rio Tinto i Jadar Litijum. Nada u litijumsku groznicu izazvana je Vučićevom grozničavom potrebom da se ugradi u još jednu do sad najveću otimačinu javnih resursa. Rudna nalazišta litijuma su plen kakav Vučić ne želi da propusti. Britansko-australijska kompanija Rio Tinto sa sedištem u Londonu nedavno je objavila da je privela kraju geološka istraživanja nalazišta litijum borata u Jadru. Prema njihovim podacima, rezerve rude iznose 16,6 miliona tona, koja sadrži 1,81 litijum oksida i 13,4% bor trioksida. Procenjeno je da u Jadarskoj dolini ima još 55,2 miliona tona tih minerala. Eksperti Rio Tinta su zaključili da iz te količine rude može da se izdvoji potreban koncentrat litijuma da bi posao bio isplativ, pa su najavili početak eksploatacije za kraj 2024. ili početak 2025. godine. Do tada, Rio Tinto će uložiti dodatnih 200 miliona evra u nastavak istraživanja, izradu studije izvodljivosti, overavanje rezerve, apliciranje za dozvolu za izgradnju rudnika i prilazne infrastrukture. Naravno, ta kompanija ne navodi koliko novca je izdvojila za podmićivanje političara iz vlasti i ostalih promotera njihovog posla, a ta cifra sigurno nije mala, s obzirom da je pretpostavljena vrednost projekta skoro 1,5 milijardu evra. Nalazište kod Loznice vredi prema prvim procenama oko 10 milijardi dolara. Pored te, Rio Tinto i Jadar Litijum zainteresovani su za lokacije u istočnoj Srbiji od Zaječara do Vranja. Ekonomski sajt Bloomberg objavio je rezultate preliminarnih istraživanja Američkog geološkog instituta koja pokazuju da Srbija ima najveće rezerve litijuma u Evropi, čak do 200 miliona tona. U tekstu pod naslovom "U zaboravljenom kutku Evrope možda je zakopano bogatstvo" navodi se da su te rezerve dovoljno velike da evropskom kontinentu pomognu u utakmici sa Kinom, najvećim proizvođačem litijum-ionskih baterija, električnih automobila i telekomunikacione opreme. Proizvodnja litijuma, osnovnog sastojka baterija za mobilne telefone poput iPhona, ekoautomobile Tesla pa i satelite, samo u 2018. godini je porasla za 25%, a očekuje se da će se potražnja u narednih 10 godina povećati za 8 puta. Cena litijum karbonata se utrostručila u poslednje 2 godine, pa danas tona košta $12.800. Nalazišta litijuma, koji ekonomisti nazivaju zlatom 21. veka, u Srbiji su otkrivena 2004. godine. Tokom potrage za uranom u Jadarskom basenu je slučajno pronađen specifičan mineral koji sadrži rude bora i litijuma. 3 godine kasnije taj mineral je registrovan pod nazivom jadarit. Kompanija Rio Tinto je odmah reagovala i preko ćerke firme Rio Sava počela istraživanja u koje je dosad uložila oko 90 miliona dolara. Neko vreme najavljivane su velike investicije, otvaranje rudnika i početak podzemnih radova da bi Rio Tinto naprasno odustao od posla. Novi interes za Srbiju pojavio se dolaskom Srpske napredne stranke na vlast.
Vlada Srbije i Rio Tinto su 2017. godine potpisali memorandum o saradnji na projektu Jadar. Litijum je jedna od najvećih nada za Srbiju. Nada se da će se posao ubrzati kako bi se što pre pokrenula proizvodnja, rekao je Aleksandar Vučić. Do ubrzanja je došlo tek nedavno posle Vučićevog potpisivanja takozvanog Vašingtonskog sporazuma. Američka razvojna agencija je otvorila kancelariju u Beogradu i najavila nekoliko spektakularnih projekata. Na dnu tog spiska, da ne privuče pažnju javnosti, nalazi se i projekat vezan za istraživanje i eksploataciju litijuma u Srbiji. Istaknute su i medijski promovisane investicije od po 3 ili 5 miliona dolara, a nije ona od 1,5 milijarde evra. Ima mnogo razloga za prikrivanje posla u Jadarskom basenu. Osim zarade koju će uzeti Rio Tinto, sporno je sve ostalo u tom projektu. Predstavnici britansko-australijskog giganta već se pripremaju za početak eksploatacije rude, a nema nikakvog ugovora sa vladom Srbije ili se za njega ne zna. Nisu definisana prava i obaveze, ceo posao je prekriven velom tajni. Umesto da se hvali ulaskom u tako značajan projekat, menadžment Rio Tinta je odbio poziv Bloomberga da saopšti kakvi su planovi i očekivanja. Sestrinska kompanija Jadar Litijum, čije sedište je u Australiji, još opreznije krije tragove. Ne zna se ni ko su njeni vlasnici. Firmu zastupa američka investiciona banka JP Morgan Chase, koja takođe odbija da otkriva detalje poslovnih kombinacija u Srbiji. Umesto stranih investitora govore srpski političari i podobni eksperti koji u načelu hvale projekat Jadar, a u pojedinostima prikrivaju sporne činjenice. Niko ne nudi odgovor na pitanje kakvu će korist imati Srbija. Vučić tvrdi da je litijum najveća nada za Srbiju. Aleksandar Antić, bivši ministar energetike i rudarstva, pričao je kako će ta investicija bez dileme promeniti Srbiju, a njegova naslednica na čelu resora Zorana Mihajlović ističe da će proizvodnja litijuma udvostručiti učešće rudarskog sektora u BDP-u. Iza tih opštih mesta nema ni jedne konkretne činjenice koja može da nagovesti da će Srbija zaista imati korist od eksploatacije belog zlata. Koncesije za istraživanje i eksploataciju sirovina odobravaju se maksimalno na 30 godina. Po zakonu, država naplaćuje rudnu rentu od 7%. Po takvim uslovima za Srbiju nema zarade koja bi mogla da se nazove najvećom nadom. Ako strani investitor organizuje proizvodnju tako da samo izvlači koncentrat litijuma i transportuje ga u svoje pogone širom sveta, neće biti veće koristi za državni budžet. Da bi posao bio unosan, neophodno je da pogoni za preradu budu podignuti u Srbiji. O tome je nedavno govorila i premijerka Ana Brnabić. Vlada Srbije i kompanija Rio Tinto traže strateškog partnera koji bi u Loznici otvorio fabriku za proizvodnju električnih baterija ili električnih automobila. Na korak smo i do konkretnih sastanaka sa određenim kompanijama koje smo identifikovali. To je jedna važna komponenta ovog projekta. Treći partner će koristiti litijum i sve ostalo iz hemijskog postrojenja kompanije Rio Tinto kao osnovu za dalji finalni proizvod koji će podići ukupnu srpsku ekonomiju. Nadam se da smo bliži investicionoj odluci kompanije Rio Tinto o izgradnji hemijskog postrojenja, čiji početak izgradnje može da se očekuje krajem 2021. godine, što je značajno za Loznicu i čitav region, rekla je Brnabić. Drugim rečima, Vlada Srbije je odlučila da Rio Tintu omogući da pod koncesiju uzme Jadarsku dolinu i da pokrene eksploataciju litijuma, a da korist državi i građana ostane na nivou nade. Kad bi štitila interese Srbije, vlast bi obavezala investitora da ovde podigne proizvodne pogone, a ne da se samo zadovolji rudnom rentom i naravno nadom. Međutim, suštinski štetnu investiciju javnosti opravdavaju, pored političara iz vlasti, i stručnjaci poput Vojina Čokorila, profesora na Rudarsko-geološkom fakultetu u Beogradu. Nigde u svetu
Istraživanja i eksploataciju nalazišta ne rade zemlje snage kao što je naša. Tu su ulaganja na stotine miliona dolara i zato postoje velike svetske firme koje se bave geološkim ispitivanjima. Suština je da se uzme adekvatna rudna renta i to je cela filozofija takvih aktivnosti. Rio Tinto vodi jedan od najvećih projekata koji se u poslednjih pola veka desio u Srbiji, da eksploatacija tako značajnog minerala može da donese veliki prosperitet svakoj ekonomiji. Dobro je da ovde dolaze takve firme, zato država mora da im omogući da dođu do rudnih polja, kaže nezvanični portparol strane kompanije Čokorilo. Na isti način, istog investitora promoviše i savjetnik u Udruženju za rudarstvo Privredne komore Srbije Miroslav Ignjatović. Rio Tinto je izuzetno velika firma i ona će, verujem, voditi računa o zaštiti životne sredine. Ja sam bio na tom lokalitetu i video sam da su oni maltene merili zvuk i koliko njegova jačina utiče i na kom rastojanju u odnosu na najbliže kuće. Ukoliko se poštuju sve zakonom propisane mere, nema razloga da bilo ko strahuje da će doći do zagađenja. O tome najviše treba da vodi računa rudarska inspekcija kao i Ministarstvo za zaštitu životne sredine, kaže Ignjatović. Kakva maltene zaštita ekologije može da se očekuje pokazuje odnos srpske vlasti prema stranim investitorima u Smederevu i Boru. Svojevrsnim lex specialisom usvojenim u Narodnoj skupštini, kineski vlasnici Smederevske železare oslobođeni su obaveze da poštuju zakon o upravljanju otpadom. Šljaku istovaraju na obali Dunava, čime zagađuju i reku i zemljište. Pored toga, izduvne materije iz fabričkih dimnjaka u Smederevskom kraju napravile su atmosferu sličnoj onoj na Marsu, sve je crveno, otrovano i nepodobno za život. Rio Tinto je velika firma. Srbija mora da mu omogući da ovde investira, kažu pod znacima navoda stručnjaci, podobni i tom rudarskom gigantu i srpskoj vladi. O tome šta i kako radi Rio Tinto izveštavali su svetski državnici i ugledni mediji. U reklamnim prospektima Rio Tinto se predstavlja kao dobar komšija, fokusira na održivi razvoj, ekonomski prosperitet, socijalnu dobrobit i snažne sisteme upravljanja i integriteta. Kompanija navodi da je izvrsnost u ekološkim performansama presudno za poslovni uspeh, gde god je moguće sprečavamo ili umanjujemo i ispravljamo poremećaje životne sredine. Praksa demantuje proklamovane stavove iz marketinških objava. Mediji su zabeležili brojne primere kršenja ljudskih i radnih prava i ugrožavanje ekologije od strane Rio Tinta. Na tom crnom spisku nalaze se slučajevi širom sveta, od Papue Nove Gvineje, Namibije, Kameruna, Madagaskara, Indonezije, Sjedinjenim Američkim Državama pa i u Australiji, gde je uništio 46.000 godina stare pećine aboriđina. Istorijski spomenici od suštinske važnosti za kulturu australijskih domorodaca u klisuri Jukan u regiji Pilbara srušeni su prilikom radova na proširenju rudnika. Rio Tinto se izvinio za kiks izazvan eksplozivom i nastavio da radi. Britanski dnevnik Guardian je u izveštaju o tom događaju naveo da je Rio Tinto znao vrednost onoga šta uništava, ali ga je ipak razorio. Ne samo u Australiji, već i globalno. Rio Tinto je demonstrirao nivo arogancije prema demokratski izabranim vladama u svetu. Menadžeri te kompanije misle da oni vladaju, da su oni iznad političke vlasti i društvenih normi, rekao je bivši australijski premijer Kevin Wood u intervjuu za CNN. Na nekim lokacijama Rio Tinto je naneo štetu ekološkom sistemu, milijardama tona jalovine, uništio je polja i reke. U Indoneziji je zbog takvih problema lokalno stanovništvo podiglo pobunu u kojoj su uništene mašine Rio Tinta. Međutim, britansko-australijski gigant je omogućio nastavak radova pod zaštitom vojske i policije. Kompanija je uložila 55 miliona dolara u vojnu infrastrukturu i vozila, a u znak zahvalnosti dobila je dozvolu da nastavi sa uništavanjem životne sredine. Nije poznato
koliko je Rio Tinto investirao u srpske političare, odnosno u Aleksandra Vučića. Pošto je korupcija osnovna Vučićeva delatnost, osnovana je sumnja da je to doprinelo da Rio Tinto dobija licencu na podzemnu eksploataciju 60 kvadratnih kilometara kod Loznice. Stanovnici tog kraja imaju razloga za brigu. Istovar jalovine trajno će uništiti poljoprivredu i izazvati zagađenje reka Jadar i Drine. Jadar i Rađevina i ceo region se nalaze u ogromnoj opasnosti od strahovitog zagađenja i potpunog uništenja i nestajanja zbog planiranog otvaranja rudnika litijuma, navodi se u proglasu udruženja Zaštitimo Jadar i Rađevinu i organizacije KORS. Zahtevamo da se povuče odluka o prostornom planu posebne namene za Jadar kao nelegitimna jer većina građana nije bila uključena. U demokratskoj zemlji nije moguće odlučivati o životu i imovini ljudi bez da se oni pitaju. Takođe, zahtevamo da se uradi ekonomska i ekološka analiza alternativnih programa razvoja kao i analiza gubitaka u periodu posle zatvaranja tog rudnika, jer zagađenje koje će izazvati ovaj monstruozni projekat neće samo tako nestati. Tražiti zaštitu od naših institucija je čist mazohizam i gubljenje vremena, jer su one od prvog dana saučesnici u ubijanju ne samo Jadra i Rađevine, nego mnogo šireg područja. Stavimo im do znanja da su nepoželjni i da idu odavde. Što su bušili, bušili su, nema više, navodi se u proglasu. Ta udruženja organizovala su okrugli sto u Beogradskom medija centru kako bi o štetnosti otvaranja rudnika litijuma diskutovali sa predstavnicima kompanije Rio Tinto. Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i Ministarstva energetike i rudarstva, investitori vlast nisu bili zainteresovani za dijalog. Niko se nije pojavio da bar lažima pokuša da amortizuje nezadovoljstvo i zabrinutost građana. Umesto toga, resorna ministarka Zorana Mihajlović izdala je saopštenje u kome je navela da će u projektu Jadar biti poštovani najviši evropski standardi zaštite životne sredine. Slična saopštenja je štancali kad su kineski investitori dolazili u Bor i Smederevo. Njihovo poštovanje ekoloških standarda doprinelo je katastrofalnom zagađenju životne sredine. Poput vlasti, većina opozicionih stranaka ignoriše probleme koji prete Podrinju. Predviđenim štetnim posledicama po zdravlje ljudi i prirode bavi se Mlađan Đorđević, predsjednik Pokreta Oslobođenje. Đorđević je pozvao ministarku Mihajlović da prestane sa obmanjivanjem javnosti i da pruži konkretne odgovore na pitanje o spornim delovima projekta u Lozničkom kraju. Građani Srbije dobro znaju kako SNS poštuje životnu sredinu, sa uništavanjem stotina reka, mini hidroelektranama i sa zagađenim vazduhom od koga se davimo svaki dan. Kompanija Rio Tinto, koja hoće da kopa u Podrinju, poznata je širom sveta po kršenju ekoloških standarda, zbog čega je proterana iz više zemalja. Ministarka Mihajlović treba da odgovori koliko milijardi tona jalovine će ostati Srbiji nakon završetka iskopavanja i koliko kubnih metara otpada će se svakodnevno ispuštati u Jadar i Drinu. Zašto su studije o tom projektu službena tajna? Takođe, važna pitanja su zašto se u radnoj grupi ministarstva nalaze strane diplomate, a nema predstavnika lokalne zajednice, ekoloških udruženja i stručnjaka iz te oblasti. Ministarka kaže da dižemo paniku. Ako to i radimo, panika je opravdana. To znaju stanovnici Bora, Smedereva, Zrenjanina, Stare planine i drugih mesta na kojima je vlada SNS-a počela projekte koji ugrožavaju životnu sredinu i zdravlje građana Srbije, tvrdi Đorđević, koji garantuje da se neće sprovesti projekat Jadar jer nema sile koja će pobediti srpski narod. Na opasnost koja preti otvaranjem rudnika litijuma upozorava i profesor dr. Duško Kuzović. Na tribini o zaštiti životne sredine, koji je nedavno organizovao pokret Dveri, dr. Kuzović je izneo zahtev da se hitno obustavi projekat Jadar. Gde god je radio, Rio Tinto je stvorio probleme. Protiv te kompanije nisu protestovali nezadovoljni stanovnici nekih afričkih i azijskih država, nego i Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije.
Pogledajte poruke na njihovim transparentima. Rio Tinto, prestani da kršiš obećanja opštinama i Rio Tinto, poštuj radnike i naše zajednice. Ako u Americi i Engleskoj ne poštuju svoju reč i ugovore, kako će to raditi u Srbiji? Ministarstvo rudarstva i energetike kao i cela vlada Srbije uveravaju nas da možemo verovati Rio Tintu. Očigledno je da više ne možemo verovati ni vladi Srbije. Zato zahtevamo obustavu projekta Jadar. Rio Tinto mora da shvati da ga narod neće u Srbiji, ni danas ni sutra, neka obustave radove i odu iz naše domovine. Reakcija naroda biće sve jača i žešća, samo zajedno možemo ih pobediti, samo ujedinjeni složni, komšija uz komšiju, bez podela i svađa, možemo odbraniti pravo na normalan život u svojoj domovini, kaže Kuzović. Boško Obradović, predsjednik Srpskog pokreta Dveri, na tribini Politička ekologija i zeleni patriotizam istakao je kako će ta organizacija dejstvovati na terenu svuda gde je ugrožena životna sredina. Naša prirodna politička platforma je upravo ekološki, zeleni patriotizam i konzervatizam, zato ćemo sprovoditi akciju u svim ugroženim sredinama od Rakite i Stare planine preko Loznice i novog poduhvata po zlu čuvene strane multinacionalne korporacije Rio Tinto do urbanih zelenih intervencija u Nišu, Beogradu i Čačku, rekao je Obradović. U svim dosadašnjim slučajevima ugrožavanja životne sredine vlast je ostala gluva i slepa za interese građana. Domaćim i naročito stranim investitorima je omogućavala da zanemaruju i krše zakone i propise, a proteste građana je sputavala hapšenjima, presudama i medijskom harangom. Ako je to primenjeno u Boru, Smederevu i Zrenjaninu, gde su ostvarene stostruko manje investicije od one koja se priprema u Jadarskoj dolini, jasno je da će vlast po svaku cenu zaštititi interese kompanije Rio Tinto. Prema zakonu o javnoj svojini, vode, rečni tokovi, mineralne i druge geološke sirovine definisani su kao prirodna bogatstva koje ne mogu da se otuđe iz vlasništva Republike Srbije. Na te resurse može da se dobije koncesija ili pravo korišćenja, ali pod zakonom propisanim uslovima i na transparentan način. Kao i u drugim slučajevima, od građana su sakriveni detalji ugovora o licenciji koji je dobio Rio Tinto za otvaranje rudnika kod Loznice. Rasprodajom strateških resursa kao što su zemljište, voda i rude, Aleksandar Vučić je pretvorio Srbiju u okupiranu koloniju u kojoj ljudi rade za hranu, kao u svakom robovlasničkom sistemu. Kad Rio Tinto završi posao, kad iznese zlato od 21. veka, Srbiji će ostati jalovina, zagađena životna sredina i naprednjačka pošast. Taj scenario može da se spreči samo hitnim promenama koje će omogućiti pokretanje istraga kriminala i korupcije, sudskih postupaka i sprovođenje kaznenih mera. Za mnoge naprednjake bi bila primerena kazna da rade u uslovima kakvi vladaju u rudnicima Rio Tinta. Zakon to ne dozvoljava, ali bolje nisu ni zaslužili.